Poštovani gledaoci, dobroveče. Da li Republici Srpskoj predstoji burna politička jesen? O tome večeras razgovaramo sa predsjednikom Republike Srpske, gospodinom Miloradom Dodikom. Hvala vam što ste došli večeras u našu emisiju. Recite nam, danas je bio ministar odbrane Srbije u poseti Banja Luci, gospodin Vulin. Koji je razlog posete, je li to iznenadna poseta i koji su rezultati te posete? Dobro večer vama i gledalcima televizije. Nas čeka jesen, ali ne tako burno u političkom smislu. Institucije sve funkcionišu, u Republici Srpskoj je sve u redu. To što postoje neke manifestacije... Je li došao ministar Vulin da to proveri? Nije iz tog razloga, ali mi je rečeno da je ovdje stabilno. Dakle, već dugo vremena razgovaramo sa vlastima Srbije kako da naše u suštini malo zastale preduzeća iz oblasti namjenske industrije reaktiviramo i ova posjeta sa njegovim saradnicima bila u funkciji da vidimo kako integrisati ono što jeste namjenska industrija Srbije i naše ove kompanije koje se bave time, Orao, Kosmos, i da u tom pogledu napravimo najbolje moguće u smislu zapošljavanja. Vama je poznato da namjenska industrija Srbije pravi dobre rezultate na izvoznom planu, da je preko 1.200.000.000 imalo prethodnih godina izvoza, oružja i opreme proizvedene u Srbiji i da su ovo proizvodnje koje su kompatibilne sa onim što Srbija i treba i može da ponudi na međunarodnom tržištu. Ovo je čista komercijalna priča. Radi se o tome da se obezbedi proizvodnje, zapošljavanje i naravno da se sve to na tržištu na efikasan način unauči kako bi imali dobit. Da prema tome razgovarali smo na te teme. A gospodin Vulin je bio u Kosmosu, je li tako? Da, bio je u Kosmosu, da su poznati za potencijalno Kosmosu kao firme iz oblasti namjenske industrije. I ono što smo mi danas na završenom sastanku konstatovali da postoje dobre predispozicije da se upravo angažovanje tih kompanija u Republici Srpskoj poboljša i sama ponuda i da se riješe neke problemi za unutrašnje potrebe reparacija, odnosno rekonstrukcija i odnosno vojnih motora i onoga što... Orao radi u Bijeljini. Dakle, u tom pogledu je izraženo dobro zadovoljstvo. Vulin i svi ministri u vladi Srbije dobrodošli u Republiku Srpsku. Treba reći da su u proteklom vremenu namjensku industriju Republike Srpske devastirale mnoge mjere međunarodne zajednice, prije svega onoga PDH Downa koji je uništio sve ono što su bile pretpostavke za vojnu industriju u Republike Srpskoj. A isto tako treba da javno zna da u federaciji su ostale da rade 6 fabrika oružja i municije koje besprekorno rade, a Republika Srpska nema ni jednu od tih fabrika, niti ima jedan uspješan subjekt u toj oblasti proizvodnje. A evo tehnički remont iz Bratunca treba da počne sa proizvodnjom pištolja i municije. To je vrlo uspješna kompanija. Govorim o ovim javnim preduzećima, a remontni zavod Bratunac je svakako jedna od dobrih vijesti koje smo napravili. Svaka čast ljudima, novim vlasnicima, tamo koji su predavno radili na tome. To je privatna kompanija. To je sada privatna kompanija, ali ona slobodno ide na tržište i ostvaruje dobre rezultate. Oni rade čak i u Namibiji. Tamo rade i imaju dobru saradnju. Čak sam imao priliku da se nedavno sretnem sa državnim sekretarom te zemlje koji dolazi u posjeti remontnom zavodu u Bratunac kako bi ojačalo njihovu saradnju. Dakle, to je okej. Ali to tek kreće, kao što sami kažete. I to je bilo jedan prostor koji je dosta devastiran i preuzet je od strane jednog broja entuzijasta i novih vlasnika koji imaju dobre konekcije sa tržištem te vrste i na kraju pokazuje se, tamo radi već preko 200 ljudi. U toj fabrici, u Bratuncu. Da, jeste. I imaju oko 100 ljudi u Namibiji, koliko sam čuo. Da, dobro, to je u redu, okej. Da, mislim da se planiraju... Ali to je samo jedna dobra vijest u Republici Srpskoj. A ja ovdje govorim o namjenskoj industriji koja je pod kontrolom države. Dakle, remontni zavod je Orao, je potpuno u vlasništu države i mi pregovaramo o tim firma. Oni sarađuju sa ratnim vazduhoplovstvom Srbije i oni remontuju sve motore u Srbiji. Oni su poznati u izmišljenoj priči o tome kako Orao podržava Sadama Huseina devastiran. I jedno smo predanošću ljudi tamo u Orlu, prije svega zaposlenih, i jednog dijela rukovodstva koji se bavio profesionalno proizvodnjom. A mi smo uspjeli tamo, odnosno i oni i mi, zajedno uspjeli smo da održimo neku suštinu
I to danas predstavlja jednu od dobrih fabrika, ali nama treba dalje ulaganje u sve to. No, bez obzira, kako vi kažete, da je ovaj posjet ministra Vulina bio komercijalne prirode, vidit ćete iz opozicije će doći sumnje da je to ipak bio i politički posjet. Vi to nikad ne možete odvojiti komercijalno prirode. Pa svaki ministar je političar, naravno. I da je to jedna vrsta podrške službenog Beograda vama. Pa šta sad, šta će oni o tome da misle? U ovom trenutku kada opozicija udara na vas. Šta misle, ja to sad ne znam. Mislim da Srbija ima korektan odnos prema Republici Srpskoj. I da u tom, pustite opoziciju, kada opozicija nije udarala, ja ne znam, vi ste došli sa godišnji odmor, pa vam sada treba priča, nekog udara. Oni su pokazali nemoć, oni nisu pokazali moć. Oni su pokazali, oni ništa nisu promijenili, oni sami navukli još više ljudi. Evo, juče je jedan čovjek, odbornik iz SDS-a koji je u Tesliću prešao u SNSD, prešao u ovu grupaciju političkih stranaka. Sve više ljudi vide da ta njihova politika uopšte ne vodi ničemu i da u tom pogledu se otklanja svega toga. Dakle, ja, da me ne pitate, ja nemam ni jedan, danas, nemam ni jednog razloga da pričam o opoziciji. Ja ih ne, saga, a kako se zove revizor kod tebi? Ima li revizor u Srbiji? Pa iskreno da kažem, ne znam. Sam se u Republici Srpskoj zna ko je revizor. Ja se zna ko je u federaciji. Ali on je sad postao glavna zvezda. Pa nije on glavna zvezda, to pokušavaju da napravi. Čovjek je podnio ostavku, radi se jednom korektnom čovjeku koji je radio 4-5 godina već na mjesto revizora. Ranije je bio u Ministarstvu financija Republike Srpske. On je profesionalno angažovan u toj oblasti. Radi se o čovjeku koji ima profesionalne ambicije. Naravno, imaju neke stvari koje naprosto svaki revizorski izvještaj treba da dobije podršku ili bude odbijan od parlamenta. Mi smo rekli da načina koji tamo ima elemenata privatizacije kod tih ljudi koji vrše revizije, koji pokušavaju da iz nekog vremena kada je Republika Srpska nametnuta jedna revizija koja po uslovima i standardima se vrši recimo u Švedskoj, jednom u sasvim uređenom društvu, koji ne poznaje nikakve vrste priče vezano za opravdanje ovog ili onoga i pokušaju da se to nametnu kao neki vrhunski policajac u svemu tom. To je opozicija. Opozicija nije glasala za tog revizora da bude revizor. Kada je on biran, bilo je protiv njega. Pa eto, sad ću mi se nešto svidio. Ali u suštini, to je, imate jednu situaciju u kojoj revizor je napisao svoj izvještaj. Zakonska obaveza je da u toku ove godine za prethodno se podnosi revizorski izvještaj vezano za budžet i konsolidovan izvještaj svih javnih računa. I ponekad se desilo da je to u dvije Narodne skupštine, sjednice Narodne skupštine se odvija, a sada je, evo, traženo da ponovo se to desi, da ide revizorski izvještaj na prošlu sjednicu, a konsolidovan izvještaj da ide na sljedeću. Da bi javnost bilo jasno čemu se radi, radi se istoj stvari, gotovo identične stvari. Vi čujete revizorski izvještaj Fond za zdravstvo, čujete revizorski izvještaj ovog onog ministarstva i onda se to sve skupi i to vam je konsolidovan izvještaj budžeta Republike Srpske sa svim javnim institucijama. U suštini pojedinačno sve ste pretresli, sve ste mogli da vidite. Ti izvještaji stoje već, ja mislim, mjesec, dva dana na zvaničnim mrežama ovih institucija. Ništa tu nema nepoznato, nitko šta tu krije. Dobro, ali ima različiti pod... U čemu je mjesto? Zašto on podne ostavku? Pa podnio ostavku zato što je procijenio da, kao odgovoran čovjek, zato što je procijenio da skupštinska većina nije više spremna da podržava te izvještaje i mislim da sasvim dovoljno o njem pričalo on. On, kažem ja, jedan čovjek koji ima svoje profesionalne ambicije i ja vam želim sve najbolje. Dobro, opozicija je to iskoristila. Znači što je, a bilo bi im normalno da bi neko bio smijenjen od ministara ovoga i onoga. To bi bilo normalno. Ali dobro, što sad? Evo, smijenjen. Čovjek je podnio ostavku. Skupština je prihvatila tu ostavku. Glavna vijest, gospodin Lazanski, glavna vijest iz Republike Srpske nije da je neko zauzeo sto i izvodio tri kartice i sasvo čašu vode u aparaturu da se ne bi moglo da radi. Ovo mislite u parlamentu? To nije vijest. Vijest je da u takvim okolnostima Narodna skupština je radila u svojoj 16 tačaka dnevnog reda završila. Ali u drugoj prostoriji? Što sad to ima veze? Nema. Ja samo konstatujem činjenicu. U zgradi parlamenta je urađena sjednica. Ono je fenomenalno bilo. Znate, on su bilo obavješteni da većina u Narodnoj skupštini funkcioniše i radi. To je kada je počeo direktan prenos. On ušte o tome nisu ništa znao. Eto koliko se ono obavište na tome. I šta on o tome zna što znaju. Druge strane, ta famozna priča o policiji. Jeste vi bili, evo vi ste čovjek koji je obišao mnoge zemlje svijeta. I bili ste vjerovatno u mnogim parlamentima, zgradama. Jel ima jedna zgrada parlamenta koja ne čuva policija ili vojska? Jel ima?
Jeste sreli gdje? Pa, policija čuva. Policija čuva. Vojska... Dobro, ajde, vojska ekstremni slučaj. Tamo gdje si bio kod ovih diktatora. Da. Ali u svakom slučaju, policija, jeste vidjeli policiju? Ali u Srbiji, ko je kod grada je parlamenta u Srbiji? Isto policija čuva, svugdje čuva. Otijete u Hrvatsku vidite. Otijete, šta je problem? Da. Šta je problem? Kaže, policajac je bio u hodniku. Pa naravno da je bio u hodniku, i to je parlament. Je li ušao u parlament? Nije. On kaže, otkud policija? Policija nije otišla tam gdje se on zauzeli ove stolove, evo vidite ovo kako to izgleda ružno. I on misle da su tu neki majstori, frajeri. I sad on, evo tu sad dolaze, policija tu čuva salu koja se održava sjednice. Oni su isključeni sa sjednice Narodne skupštine i oni njima su bili nešto krivi policajci. Evo pogledajte koliko je policajci. Jedan policajac. I šta? I onda priča o tome policija je intervencijala. Kako je intervencija? Policija je ta koja treba da obezbedi to i bit će ponovo tu u hodniku. Naravno da će biti. Ne treba niko da sumnja u te sve. Ono što će biti sigurno, bit će da će se obezbediti rad parlamenta. I oni mogu da osvajaju stolove i da čupaju katice. To nije problem. Ali mi ćemo nastaviti da radimo. A šta su taj jedan uređaj zalili vodom? Pa bio je tam, ne znam, nije. Neki od tih poslanika je, smatrajući da mi je to vrhunsko intelektualno umijeće i dostignuće da zaspe vodom taj aparaturu, računajući vjerovatno svojom logikom da to neće moći da funkcioniš. Ali to pripada njima. To nije sporno. Oni su odlučili na taj metod rada. Oni su očekivali da će policija, umjesto što je stalo u hodniku, pogledajte ovo, stane vam nasiljem, pasivnim nasiljem, onemogući rad parlamenta. I onda to kao, to je vrhunsko djelo, policija nešto rada. Onda svi mediji prenose, pa kao parlament. A primijete da je samo nakon toga, pogledajte kako se komanduje, i onda se od toga pravi neko vrhunsko. Oni su manjina, izbrojite ih. Izbrojite ih. Da, ja vidim grupni portret, ništa drugo. Nema tu većine, tu je možda 20 ljudi koji pokušavaju svak za sebe nešto da uradi kako bi onemogućio rad. Ovo je vlada što sjedi, evo ovo ti kao navodni vođa opozicije, taj Barenović, da vam objasnim situaciju, pošto vi niste odavljeni. Da. Nešto malo iznam. Pa nešto, da. Ali to je priča koju ja nemam potrebe da trošim više riječi. Dakle, dnevni red u svim državama svijeta. Sad sam imao jednog evropskog ambasadora. Pitam ga, ko je izvinite ambasadore? U kojoj vašoj zemlji? Ko usvaja dnevni red parlamenta? Kaže većina. Da li manjina usvaja i opozicija? Kaže, samo ako većina pristane. Šta mi to drugo radimo ovdje? Jel se mi drugčije ponašamo? Jel to različno od nekoga drugog? Usput su on za Evropu. Evo nek pitaju ambasadora kako su u njihovim zemljama odlučili. A što taj ambasador, šta vam je danas rekao? Vi ste se danas s njim vidjeli. Šta vam je on rekao povodom tih događaja? Nije važno šta ambasadori govore o tom pogledu. Mi smo se iz prijateljskih razloga informisali o stanju. Ja sam rekao da parlament radi, to je to suštinska činjenica. Ostalo mogu da vide i u svom parlamentu. Isto tako. Šta je to čudno? U parlamentu. Zašto samo u Republici Srpskoj pokušavate od toga da napravite neki, ne znam, nija događaj? Nije. To svakdje ima. Tam ima još gori scena. Ima i tuč. Pa ima i tuč, evo. I preskakanje stolova. Vođa opozicije ovdje, ako on uošte vođe, gospodin Govedarica kaže, potućemo se u parlamentu. I fizički. To je rekao da ne bi bilo da je intelektualno, pošto ne bi problem s njim intelektualno. Pa jeste spremili svoje poslanike za to? Kao što vidite, mi su svoje poslanike koji sjede smireno u svojim stolicama, čekaju da oni nešto, da nastavak rada. Oni to nisu dozvolili. Evo, to je Govedarica koji sada dolazi tu. I Barenović koji isto tako smatra da je ovo njihovo vrhunsko životno dostignuće i da oni na ovaj način blokiraju. Ali nemoj potrebe da više priča. Imate li neko pametnije pitanje da priča? Republika Srpska je stabilna. Republika Srpska i njene institucije funkcionišu. Republika Srpska je u prošloj godini imala malo problema sa svojim finansiranjem. Zbog niza problema koji su donijeli ekonomije. U prošloj godini su stvoreni uslovi za dobar razvoj situacije na planu ekonomije ove godine. U prošloj godini naš rast domaćeg proizvoda je bio 3,5%. Na to nemaju odgovor. 3,5%. Srbija je imala manji rast. Hrvatska je imala manji rast. Slovenija. Federacija je imala manji rast. Makedonija je imala manji rast. Crna Gora manji rast domaćeg proizvoda. Republika Srpska najveći stopu rasta domaćeg proizvoda imala prošle godine u zemljama bivše Jugoslavije. O tom... To je omogućilo. Pošto ste spomenuli Makedoniju, vratit ćemo se na ono... Nećemo se vratiti, ne interesuje me ti. Makedonski scenarij. Makedonski scenarij je sinonim. Ali imamo, predsjedniče, prije toga jednu pauzu za džingl. U dnevniku 3 gledajte. Parlament će suspendovati odluku o referendumu o sudu i tužilaštu BiH, izjavio predsjednik Dodik.
Policijska akcija Petrićevac na 31. lokaciji. Zbog trgovine drogom uhapšeno 28 pripadnika organizovane kriminalne grupe. Namjenska industrija Srpske uskoro bi mogla biti angažovana za održavanje vojne opreme Srbije. Trump zaprijetio uništenjem Sjeverne Koreje. Uragan Maria opustošio Karibsko ostrvo Dominiku. Na udaru Djevičanska ostrva i Porto Riko. Dnevnik je poslije emisije Lazanski direktno. Za početak sedmice u Bingu dodatno sniženo. Mljeveno meso kilogram nevjerovatnih 7,95. Tikvice kilogram fantastičnih 0,45. Ulje 1 litar Bimal za samo 1,85. Bingo, kralj dobrih cijena. Draga, možeš li donijeti moju kremu protiv gljivica? Ova se potrošila. Probaj ovo. Plimikol. Plimikol iz Plive. Liječi gljivičnu infekciju i tako ublažava svrbež, smiruje crvenilo i zacjeljuje ispucalu kožu. Plimikol, efikasan kod gljivičnih infekcija. A kod gljivičnih infekcija intimnog područja, rješenje su Plimikol tablete za rodnicu. Od sada bez ljekarskog recepta. Efikasan po stvarno dobroj cijeni. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uput o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima na lijek, posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Suha, gruba, kosa mi je kao slama. Izaberi potpuno novu Oil Repair liniju obogaćenu uljima moćnog voća, avokada, masline i karite. Ojačava i hrani suhu kosu, obogaćena vitaminima i proteinom. Za intenzivno nahranjenu kosu. Moćno voće, moćna kosa. Garnier. Red Bull, daj ti krila. Ali to više i nije neka tajna. Tri koraka da budeš bravo u kuhanju. Odaberi tjesteninu broj 1 u Italiji. Dodaj osobnu notu. Zabavi se. Bravo! Barilla, bravo za tebe. Hoće li Tide uspjeti ukloniti tvrdokorne nečistoće? Šta mislite o ovoj mrlji? Biće je teško ukloniti. Hajde da se igramo malo i hajde da testiramo. Wow, majica je blistavo bijela. Vrlo lako ćete sa Tide-om imati odjeću blistavo bijelu. Kada se radi o bijelom, vjerujte u Tide. Zgrabi najbolje od svega. Još mini džebrek. Slan i ukusan kao perec. Hrskav kao grisini. Posuc usamom kao džebrek. Još mini džebrek. Zaokružena grickalica. Mlijeko uz koje djeca odrastaju. Zatvori oči da ti pokažem trik. A odrasli ponovo postaju djeca. Dukat čokoladno mlijeko, jer uživanje ne zna za godine. Mogu li da otvorim? Hej, mama! Hej, mali odmor, hoćeš Kinder milišnite? O, da, njam! I što si danas radila? Puštali smo zmajeve. Super, i kako je bilo? Odletjeli smo u zemlju zmajeva! Wow! Znaš što? I zmajevi jedu kul snekove pod pauzom. Zbog vatre u grlu. Svježe mliječno punjenje unutar mekog biskvita. Kinder Milchschnitte. Veliki dan. Mali odmor. Head and shoulders. Hiljade žena širom nacije sada voli Head and Shoulders. Novi Nourishing Care sa esencijom lavande čini tvoju kosu do 100% bez peruti i prelijepo njegovanom. Sada je vrijeme za tvoje iznenađenje. Da li uvijek dobro razmisliš prije nego izabereš? Izaberi tarifni plan Mudri i dobit ćeš 100 minuta, 100 SMS poruka i 200 MB mobilnog interneta koji će ti omogućiti da mudro rasporediš svoje troškove za samo 12 km. Friend plan, dopuni više, plati manje. Mtel, imate prijatelje. Stigao je novi Tic Tac s opusom banane i mandarine. Kako je grup ostao dobar tri, samo u kinima. Sačuvana u savršenom obliku. Potražite svoju novu staklenu bocu. Olimpija, za život važna.
događalo u parlamentu, da je to prizivanje makedonskog scenarija? Pa u tom nekom simboličnom smislu u kome neka partija koja nije dobila izbore, kao što je Zajeva partija, oni nisu dobili izbore u Makedoniji. Da. I dobila je druga politička partija, koja je pod intervencijom međunarodnog faktora, pripojeni su im drugi partije iz Albanske. I ta Zajeva partija morala je da prihvati uslove koji su Albanci traže. To znači uvođenje službenog jezika albanskog i tako dalje i mnogo čega drugoga što prethodne vlasti nisu dale. Što će bitno ojačati uvjerenje Albanaca da mogu da budu faktor i bitno smanjiti snagu makedonske države u svakom... I to je sinonim za tu vrstu priče. Opozicija koja broji 27-8 poslanika ukupno. Dakle, kad se održavala sjednica Narodne skupštine, tamo je bilo 52 poslanika na sjednici. Za većinu je potrebno 42. Bili su i neke druge političke partije. Nisu samo ova većina. Što govori o tome da opozicija je podijeljena u svakom pogledu. A makedonski scenarij u tom nekom simboličnom smislu, kao što je to, može da bude ukrajinski scenarij, da u parlamentu napravite gužu, a onda se prenese na ulicu. A ne makedonski kao Makedoniji se nešto specifično dešava. Znate šta je meni zanimljivo? Meni je zanimljivo što pojedini političari iz redova opozicije ovdje u Republici Srpskoj smatraju da je makedonski scenarij i formiranje vlade u Skoplju bio vrhunac demokratije. A mi znamo da je ta vlada formirana, odnosno većina formirana na temelju kršenja Ohridskog sporazuma. Jer Ohridski sporazum kaže da vladu u Makedoniji čini najjača makedonska partija koja dobija izbore i najjača albanska partija. U konkretnom slučaju stranka gospodina Zajeva je izgubila izbore. Znači, to nije bilo demokratski osnivati vladu na temelju saradnje i koalicije stranke makedonske koja je izgubila izbore i albanskih partija. Time je Ohridski sporazum prekršen. E sad, ako pojedinci iz redova opozicije u Republici Srpskoj kažu da je formiranje te vlade otjelovljenje demokratije u Makedoniji, onda oni ne poznaju činjenice. Ne razumiju ništa. To je meni fascinantno i to vrlo istaknuti pojedinci iz redova opozicije kažu da, to je vrhunac demokratije. Vrhunac demokratije kršimo Ohridski sporazum. I zato ćemo u Makedoniji imati stalno nestabilnu situaciju. Makedonski, da sam ja upotrebio taj termin, bio je sinonim za nasilje u parlamentu koje bi trebao putem intervencije međunarodnog faktora da privoli većinu i većinsku partiju, da se povuče i onda da se manjina formira neku vrstu priče i da pokuša da predstavi svoje legitimitet. I to je međunarodni faktor i odradio u Skopju. To je u tomu odradio, ali ovdje bez obzira što... Da li ovdje međunarodni faktor ima pritisak? Rovari, ali neće tu. Ovo je kompaktno. Ovo je ojačalo skupštinsku većinu. Ovo je ojačalo koaliciju. A njih je oslabilo. Ja sam potpuno uvjeren da opozicija i ono što se ono radi, dirnuli su u jednu svetost što se zove parlament. Dakle, ja sam član parlamenta Republike Srpske bio od samog početka, od prve njegove sjednice, u novembru 1991. godine, kada sam tada kao poslanik u Skupštini Bosne i Hercegovine na prvim višestranačkim izborima dobio sam mandat poslanika. Bez obzira što nisam bio član SDS-a i radikala u to vremenu, nek sam bio član jedne druge političke partije, Reformskih snaga, imajući u vidu i činjenicu da sam procijenio da je veoma potrebno da se Srpski nacionalni kompleks objedini, kao što su objedinili i ostala dva u Bosni i Hercegovini, ja sam prihvatio i bio na prvoj osnivačkoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, koja je održana tada u Sarajevu, u zgradi parlamenta, povukli se srpski poslanici iz različitih političkih partija. Znate, SDS je već vodio to i bio je većina. Ja sam bio manjina, ali sam imao nacionalnu odgovornost i bio tam. Kasnije su mnogi osporavali to što ja nemam ni potrebe da objašnjavam i bilo ko šta priča. Ali mnogi su objašnjavajući tu vrstu priče, gdje se bilo, šta se radilo. Evo, ja sam bio tu. Ja sam bio tu. I od mene se čak i nije očekivalo da budem na toj prvoj sjednici, osnivačkoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Ja sam bio. Jer sam imao nacionalnu odgovornost, pa sam bio tu. Šta god ovi iz opozicije misle. Pa sam bio mobilisan, pa sam bio dvije godine skoro u vojsci. Onda je krajem 1993. godine ta Narodna skupština donijela odluku, na kojoj ja nisam bio na toj sjednici, donijela odluku da su svi poslanici imaju ratni raspored, odnosno svoju ratnu obavezu da budu na sjednicama parlamenta. Jer se i tada znalo šta znači parlament. I u mnogim mjestima
čekalo se, odnosno u mnogim mjestima smo održali sjednice parlamenta kao motivirajući faktor za održavanje u Novom Gradu, u Bileću, Zvorniku, u Banja Luci. Na mnogim mjestima smo, i kad se drži Narodna skupština, to je bilo prvo razredna vijest ovdje u Republici Srpskoj. I ja sam kao opozicijan političar bio na tim sjednicama. Bio sam ovdje u Banja Luci kad je formirana 12. maja 1992. godine, kad je formirana Vojska Republike Srpske. I glasao sam za to tako jedno. Pa sam ja bio pozivan da me pitaju što sam se opozivio. Dobro, a gdje se izgubila ta odgovornost pojedinih članova parlamenta? Sad, taj Republike parlament u toku rata je bio mjesto digniteta i Momčilo Krajišnik je to odlično vodio. Vodio odlično i tamo je bilo više potrebe za i svijesti tih poslanika toga vremena. I oni koji su bili u vlasti, nas koji smo bili opozicija, veoma mala jedna grupa, bila je svijest o tome, o neophodnosti da se parlament, da se sjednice parlamenta održe. I to svo vrijeme. Sve do danas, kada neko misli da je vrhunsko političko dostignuće, da dođete za sto i vas svojim prisustvom izvodite karticu i svojim pasivnim prisustvom onemogućite da radi parlament. Ali parlament i dalje radi. Bez obzira. To je njihov pokušaj bio da ne radi. Ja sam rekao da je glavna vijest rad parlamenta. I odjednom izgubi se svi ti, kad trebate da pričate, recimo, da je najveća stopa pokrivenosti uvoza izvozom sada u Republici Srpskoj ikada ostvarena, to je 70%, to za nekog ovdje nije podatak. Da imate rast industrijske proizvodnje 7%, to nije podatak. To je vijest je 100 i oni okupljeni oko stola. Ništa drugo nije vijest. Kako nije vijest izgradnja autoputa, evo gradimo, sad puštamo za desetak dana. Krajem mjeseca ćemo pustiti 10-11 km nove trase autoputa. To je ozbiljna stvar za Republiku Srpsku da napravi autoput. Za vrijeme ove vlasti, je napravljeno i bit će završeno sa idućom godinom 120 km autoputa. 120 km autoputa koje nije imala Republika Srpska je završio polako. 2000 i tu neke godine kad su on bili na vlasti, domaći proizvod po glavi stanovništva je bio 1.500 maraka, a sada je 4.500 maraka. I on pitaju šta ste radili? Ko vam je napravio ove puteve? Ko je napravio škole? Ko je napravio zgrade? Ko je napravio televiziju? Ko je napravio mnoge škole širom Republike i bolnice? Pravi se rekonstrukcija kliničkog centra koja je košta oko 200 miliona maraka, odnosno 100 miliona eura. Samo ovaj primarni posao koji sada radi. Prethodno smo uložili preko 100 miliona eura isto u klinički centar. Imaćemo sigurno jedne, evo, mnogi ljudi koji imaju potrebe za tim uslugama, kažu da je ono, da ono zaista na ponos svih. To je radila ova vlada. Ja sam to uradio sa svojim saradnicima. Kad sam bio predsjednik vlade, krenuo sam da to radi. Gradimo bolnicu u istočnom Sarajevu. Izgradili smo je u Nevesinj. Gradimo u Doboj. Da je ta moderna u Nevesinj. Šta više? Ja vam tvrdim da Republika Srpska ima čime da se ponosi. Republika Srpska živi u dinamici koliko je moguće u skladu sa njenim potencijalima i njenim mogućnostima. Republika Srpska ne kasni sa penzijama, ne kasni sa platama. Povećavamo penzije 3% sada sljedeći mjesec. Šta ćemo sa štrajkom železničara? Objasnit ću to malo kasnije. Povećavamo penzije sa 3% od 1. januara 2%. Imamo sigurnost isplate ovih plata. Moramo da kažem da je naša prosječna plata ovdje 425 evra i da je ona sigurno 50 evra veća nego u Srbiji, veća nego ovoj Bugarskoj, veća u nekim zemljama u okruženju. I je li veća od prosječne plate u federaciji? Tu je negdje. Tu se negdje. Ali federacija je bila, dok je Republika Srpska bila izuzeta od međunarodnih donatorskih sredstava, federacija je dobijala milijarde da bi se digla. I sada se priča, ovi iz opozicije pričaju bolje stanje u federaciji. Dobro, to nek uživajte tamo. Uživajte tamo. Nikakav problem. Ili kažu, vi ste prodali Telekom, a federacija nije. Samo da vam kažem, mi kad smo prodali Telekom, uzeli smo 624 miliona evra. To je ozbiljan novac. Mi smo onda formirali razvojnu banku i sad ima portfolio i plasmane veće od milijardu evra, milijardu maraka u Republici Srpskoj. I išli smo sa razvojem i nema mjesta i opštine. Princip je bio, svakdje moramo da napravimo jedan projekat koji je tamo najvažniji. Nema opštine u Republici Srpskoj koji to nismo radili iz tog programa. A onda kažu, gdje je novac? I onda kažu, evo federacija, kaže, nije prodala Telekom. Da, ali tad je federalni Telekom mogao da dobije 2 milijarde, ali je bio veći od nas, ili milijardu i pol. A sada ne može da dobije onaj novac koji smo mi dobili.
Pa sad vidimo ko je tu pametniji radio, ko što. Ali ne možete vi to svakome objasniti, znate. Vi ne možete, ne možete da gledate jednu stvar u ljudi gledaju različitim očima. To je tačno. Dakle, ja tvrdim kao predsjednik Republike Srpske da je Republika Srpska stabilna, njene institucije funkcionišu, da Republika Srpska pravi ekonomsku stabilizaciju, ekonomske pomake. Republika Srpska je potpuno likvidna. Stigli smo, dakle, sve zaostala plaćanja u prošlosti smo uredovili i Republika Srpska je dnevno u ovom trenutku, dnevno likvidna. Ima li problema u odnosima sa MMF-om? Dakle, MMF je problem sam po sebi. I kada vam cvjetaju ruže s njim, vi imate... Dakle, mi smo bili primorani na onu priču koja se zove agenda, koju je Ivanić tada, kada je došao u predsjedništvo, smatrao da on treba da napravi neki pomak. A onda je izmislio tam neku agendu, ekonomsku agendu. I mi smo tražili da isključivo na tim pitanjima i suprotstavili se tome kako je bilo napisano i tražili da se isključivo poštuju ustavne nadležnosti, što je kasnije ispoštovano. U toj agendi je rečeno što treba da se radi. I mi smo sve svoje obaveze, i to je bio uslov za MMF aranžman, i te sve obaveze mi smo ispunili. Republika Srpska je jedina u Bosni koja je ispunila te uslove. Nije to ispunila ni federacije, ni zajednički nivo. I to je onemogućilo Republici Srpskoj da dođe 150 miliona sredstava u budžet iz programa Međunarodnog monetarnog fonda. 150 miliona. 150 miliona je ozbiljan novac za nas. Da. To je ozbiljan novac. To nas dovodi u fazu super likvidnosti. Znači, to je opozicija, nisu isplatili zato što zajednički nivo nije ispunio svoje obaveze. Nije ispunila federacija svoje obaveze. Jedino, evo, ljudi iz MMF-a tvrde da smo mi jedini ispunili te obaveze. I sad se kažnjavamo zato što neko ko sjedi u zajedničkim institucijama, dolazi iz opozicije iz Republike Srpske, smatra ako taj novac dođe ovdje da će to narod primijetiti, da će narod još više podržati vlast i da on nemaju nikakve šanse ko što i nemaju. To je direktna diverzija onda. To je sabotaža. To je vrsta izdaje o kojoj... Znate kako? Kad je opozicija otešla gore, ona se odmah predala. A prvi čin izdaje je predaje. Kad se predate i postanete poltron i poslušnik bilo kog nivoa i bilo čega, vi ulazite izdaj. Vi predstavljate narod. Kako to može da funkcioniše unutar Srpskog nacionalnog korpusa? Pa ne znam, ono su iz opozicije... Kako se to ne vidi? Vidi. Republika Srpska nije podeljena društvo. Republika koju on pokušava da napravi. On su manjina. On su dramatična manjina. Ivanić je dobio izbore zato što je 40.000 muslimanskih, bošnjačkih glasova, što je legitimno, glasalo za Ivanića i on je pobjedio gospodin Željko Cvijanović sa 6.000-7.000 razlike. Znate? Da. I to je ta priča. Znači, u Srpskom nacionalnom korpusu je pobjednik Željka Cvijanović. Jer je imala više, 20 i nešto hiljada više glasova od samog Ivanića. A onda dođu iz inostranstva glasovi Bošnjaka i oni daju sve. 95% glasova je bilo za Ivanića. Kako ta iznenadna ljubav Bošnjaka prema gospodinu Ivanića? Dakle, eto, to vam je ta. I on je, znači, odšao u predsjedništvo i tamo su dogovorili sa Bakirom i Izetbegovićem da oni budu ti od te koalicije. To su shvatili bukvalno. Znači, potpuno je različito naše prisustvo u zajedničkim institucijama i njihovo. Za tih 8 godina Republika Srpska je nemogući ustava, odnosno mi smo iz nemogućih ustava Republike Srpske postavili na mjesto najvažnijeg faktora odlučivanja u Bosni i Hercegovini. I to su svi znali i poštovali, i stranci. A onda su došli ovi i sjeli tamo. I onda su rekli, a zašto će ovo ovdje 5 godina u Laci? Pa treba da bude 5 godina, ali nije u interesu Republike Srpske. Treba da bude 150 godina. Nemojte vi to o tom da odluči. Pa kažajte da odlučim. To što je u protivnu interesu Republike Srpske, to nema nikakvog značaja. Jer on hoće da pokaže da on nešto odlučuje. Znači, naš pristup tome kako voditi Republiku Srpsku i u zajedničkim institucijama i njih iz opozicije ovdje, frustrirani što su ovdje opozicija, a tamo im nedovoljno. Pažnje. Da ste vi ikad sjeli sa prvacima opozicije da im to u lice kažete? Da kažete, ljudi, ovo nije fair. Nije fair da prema Srbima radite tako. Ja sam i pozivao, jednom su nešto došli. Imali smo neki dogovor koji oni ispoštovali. Poslije sam i pozivao, nisu htjeli da dođu na sastanak predsjednika, ali to je opet njihovo. Mislite da sam ja nešto frustriran što ne vidim tamo neke tipove. Slušajte, kad je biran ove govedarce, ja sam rekao da je to naš čovjek u SDS-u.
i ovih godina to pokazuje. Ja sam molim Bogu da ga ne smijene do izbora. On je nama najbolji za izbore. On je sigurni gubitnik. Mi nemamo, ja sad govorim tu kao stranički predsjednik partije. Što se tiče Ivanića i njegovog stalnog tako nekoga pozicioniranja kao on je nešto intelektualac u politici i tako dalje, ali on je neradnik u politici. Mi imamo situaciju da nam prođe, recimo, u onome pregledu odbrane, nešto mi smo tražili i zadržali, zaledili tu vrst priče na 8200 vojnika u Bosni i Hercegovini da su smanjili troškovi. Ako smanjite troškovi, onda imate povećan budžet Republike Srpske. A Ivanić je prihvatio da to bude 9200. Sad i već ima 9800 tamo. I onda se dozvolili da se kao usvoji program opremanja vojske Bosne i Hercegovine sa 300 miliona maraka, a to bi opet trebalo da se izdvoji iz javnih prihoda koji bi, kad uđe u budžet Bosne i Hercegovine, smanjili budžet Republike Srpske. Znači, 150 miliona evra program opremanja oruženih snaga. U kom vremenskom periodu? Pa ne znam, u narednih par godina, vjerovatno. Pa to je velika para. To je velika para. To je velika para i za Srbiju. Nepotrebna para. Mi nemamo potrebu da imamo oružane snage tog nivoa, ni te vrste opremljenosti. I to treba zaustaviti. Šta će nama ta vrsta priče? Šta će helikopteri i avioni vojske Bosne i Hercegovine? Zašto? I su svesni toga predstavnici Republike Srpske u Sarajevu? Ja mislim da su sada potpuno i pripadnici oruženih snaga dovedeni u potpuno ponižavajući položaj u oruženih snagama, zato što politička elita koja tamo u zajedničkim institucijama se bavi vojnim pitanjima potpuno zanemarila interese Srba u tom pogledu. Objasnite vi meni i građanima Republike Srpske kako predstavnici Republike Srpske u Sarajevu podržavaju ovu odluku, odnosno o preuzimanju objekata, vojnih objekata od strane odnosno države BiH. Da li su oni svesni da se time menja dejtonska proporcija teritorije, da time Republika Srpska gubi deo svoje teritorije? Da, oni imaju objašnjenje da to nije tačno. Kako nije tačno? Ali polako, hoćemo redom. Da. Hoćemo redom. Dakle, dejtonskom sporazumom Bosne i Hercegovine nema imovine. U dejtonskom ustavu kaže Bosne i Hercegovine, to je aneks 4 dejtonskog sporazuma, piše da Bosni i Hercegovine pripada isključivo nadležnosti koje su navedene u ovom ustavu. A tamo je navedeno 9 nadležnosti gdje nema ni bezbednosti, ni odbrane, ni pravosuđa, nema ni prava na imovinu. Da li predsjedniče, parlament Republike Srpske je izglasao da vojska prelazi na savezni nivo? To je očigledno velika greška bila. Svih, prije svega vlast, pa i nas opozicije u tom vremenu, ali vlast. Je li vlast odgovorna? Ja sam odgovoran. Ja sam ne mogu čupati na opoziciju. Njihove da rade kako on misle. Ako donosim jednu ključnu odluku za Republiku Srpsku, tako i to bilo. Mi smo samo smatrali da... Ko je bio tad vlast? To je SDS bio vlast. SDS. I PDP. Ovi isti koji sad opozicija bilo. Dakle, Bosna i Hercegovina nema pravo na imovinu. A onda, u mjerama koje se išle za tim da devastiraju Republiku Srpsku, Pedije Ždavon je smislio i rekao, donio 3 zakona, nametnuo 3 zakona. I to je sporno, jer nije imao pravo da nameće zakone. I to mi raščišćavamo polako sa Evropskom unijom i da vidimo na koji način je to moguće. On se još uvijek u podršci svemu tome, ali sigurno kako proces bude išao, neće moći da ne daju odgovore kako je moguće da neko nameće zakone mimo legitimnih i legalnih organa vlasti. Kasnije su vam primoravali ljude, pa nas varali. Prevarili su nas. Rekli su ponekad, nemam ja pravo da budem prevaren, i to je tačno. Ali u to neko vrijeme sam smatrao da treba, pošto su vam rekli, usvojite zakon pa da ga možete mijenjati. Jel ne možete drugčije mijenjati? Hoćete da kažete da ste vjerovali Zapadu, a sad više ne vjerujete? Dakle, vjerovao, bio sam naivan i to je neko moje vrijeme. Sva sreća, ja nisam donio nikakvu tešku odluku to vrijeme. Dakle, smatrao sam da treba se da budemo u korespondenciji sa svijetom i smatrao da neke stvari moramo i teške donijeti u tom pogledu. Dakle, ali moja odluka nije... Dakle, vojska. Jesmo mi bili kao opozicija, moramo biti precizni i čisti o tome. Nisam ponosan na to. Dakle, vlast toga vremena, predsjednik je bio Dragan Čavić, je donijelo odluku da se vojska reformiše, a od stranaca su tražili da nas pacifiziraju i to je tako i urađeno. Dakle, u tom pogledu sve se mjeri po tome ko je kada bio vlast i šta je uradio. Dakle, onda je Pedije Ždavon donio 3 zakona. Jedan od zakona se zove zabrana raspolaganjem imovine Republike Srpske.
drugi zabran raspolaganjem federacije, treći zabran raspolaganjem Brčkog distrikta. Bosna i Hercegovina nema imovinu. Nije ni imala. I dok se navodno ne donese novi zakon o imovini, mi smo 5 godina i više oko toga se lomili koplja. Na različitim mjestima razgovarali. I došli smo do jednog sporazuma. Dakle, u prvom sporazumu, tri sporazuma, u prvom sporazumu koji se potpisao ja 2006. godine, Branković kao tada predsjednik vlade federacije i Nikola Špirić kao predsjedavajući savjeta ministara, mi smo rekli da se na raspolaganje daje imovina oružanim snagama. I onda su naprosto stranci srušili taj sporazum. Kaže, ne mora na raspolaganje, nek se mora staviti u vlasništvo. Pa smo mi dovijali se, kako smo znali, umili. Došli do sporazuma u kome su političke partije, politički lideri s onim sastancima poznatim, se saglasili, a tu je bio sam ja, ispred Srba i Bosić, koji je bio tada predsjednik SDS-a. Ja. Bio je pokojni Tihić ispred Bošnjaka, Lagumđija koji je tada bio u vlasti i Radončić koji se kasnije pridružio i Ljubić i Čović iz Hrvatskog naroda. Znači, 6 najmoćnijih ljudi u to neko vrijeme prihvatilo, potpisalo i mi smo napravili tam sporazum da se perspektivna vojna imovina daje vojsi i može da se uknjiži kao vlasništvo Bosne i Hercegovine zbog tog NATO programa, ali ne mogu da raspolažu, ne mogu da daju zalog. I treće, jedna od najvažnijih stvari, ako prestane potreba za vojnim svrhom tog objekta, ne može se koristiti u druge namjene, nek se vraća entitet na čijem se prostor nalazi. Taj sporazum postoji. A onda su počeli ovi iz opozicije da govore... Dobro, predsjedniče, da li je prestala potreba korištenja vojnog objekta Veliki Žep? Da bi se on vratio entitetu. Pa on tom ništa nema, tom vojnom. Ničega nema. To nije ni perspektivna imovina. Ako se on uknjiži kao vlasništvo BiH, onda Republika Srpska gubi određenu kilometražu. Pa i to, ali tu se radi o tome da se napravi presedan koji bi se koristio kasnije kao pravilo. Ali tako? Da. Tu se pokušava... Je li to prošlo? Pa tu je nešto, neka procedura je provedena pravosudna i sad se traži da se to uknjiži. Mi tražimo elemente i suprotstavljamo se tome, ali samo ovo sljedeće da kažem. Dakle, pošto to nije odgovaralo muslimanima, bošnjacima, oni su izlobirali kod međunarodne zajednice i taj sporazum je ostavljen mrtvim slovom na papiru. Stalno se žale i stalno pričaju kako mi moramo unutra Bosne i Hercegovine da se dogovorimo, a onda kad se mi dogovorimo, to sruši. I to je najbolji primjer upravo to. Dakle, vojnu imovinu, odnosno imovinu Republike Srpske, neće dobiti da uknjiže mimo ovog sporazuma koji smo imali, bar dok ja sjedim ovdje i dok se ja ovim bavim. A opozicija je rekla, evo citirat ću precizno riječi Mladena Ivanića, koji je odgovoran za vojna pitanja, u Bosni i Hercegovini. I on je vrhovni komandant onoga izvedene priče o srpskoj komponenti u oruženim snagama. Je li tako? Mladen Ivanić kaže... Pa kaže, moramo prihvatiti odluke suda, jer muslimani neće da prihvate onaj raniji dogovor. Pa ne moramo da prihvatimo. Kako je to moguće da imaš sporazum i nećeš da ga prihvatiš? Ima da ga prihvati. Nego on nema kuraž da on nije ni bio pitan, to je realno u to vrijeme. Je li to odličan dogovor za Republiku Srpsku? Odličan dogovor za Republiku Srpsku. I ne mogu da nam oduzmu tu imovinu. I jedini kompromis koji je moguće da od Republike Srpske bio, to je upravo na tom mjestu. Mladen Ivanić je to propustio i rekao, moramo poštovati sud. E, kad se rekao muslimanima da treba poštovati sud, sad će on presuđivati sve mi svače. Ali nek to poštuje Mladen Ivanić, mi nećemo poštovati. Šta god to znači. Imate li vi procenu kad bi to tako bilo? Nema, procenu polako. Koliki je procenat teritorije onda? Ne. Bio bi izgubljen. Koliko bi... Nije to računato, ali u svakom slučaju dolazite u poziciju da vam uzmaju teritorije u vlasništvu, knjiži se na nivo Bosne. Ovdje je veći problem to što vi uvodite Bosnu i Hercegovinu u neko vlasništvo koja nema ustav. Vi mijenjate ustav. Je li imovina? Nije rečeno Bosna i Hercegovina raspolaže imovinom. Nema ustav, ne piše nigdje. A ustav kaže, ako nije izričito data ta nadležnost, ona pripada entitetu. Ustavom vi smatrate Dejtonski sporazum. Naravno, aneks 4, on je jedini važeći. Kako to, znači, po ustavu nema te kategorije imovina Bosne i Hercegovine, po ustavu iz Dejtona, odnosno po Dejtonskom sporazumu, a sad idemo američka... Američka ambasada kaže,
nema odcepljenja Republike Srpske od Bosne i Hercegovine, jer to nije predviđeno Dejtonom. Znači, jednom Dejton tumačimo ovako, a u drugom slučaju... Pa da, naravno. Oni su demonstrirali, zapadnjaci, predvođeni Sjedinjenim Američkim Državama i tom administracijom toga vremena su devastirali Dejtonski sporazum. Oni su ga urušili. Oni su po sistemu. Kad su Amerikanci ovdje došli, ja mogu da svjedočim jedno živo Harisa Silajđića, kad smo došli kod onog Brnsa, zamjenika državnog sekretara, ne znam nija koje godine, 2007. Nikola, onda je on, Silajđić njemu rekao, evo, dolazimo ovdje često, vi ste nam obećali. I vi ste nam obećali da Republika Srpska neće biti faktor, a to ne izgleda tako. A onda je Brns rekao, pa zar ne vidite da upravo to radimo? A ja stojim tu. I šta ste vi onda rekli? Naravno da Republika Srpska je faktor i da će ostati faktor u skladu sa Ustavom. I šta je Brns na to odgovorio? Brns je, to je tad bila tema reforme policije. Tad je Brns u toj njegovoj kancelariji su samo ušli kao lokalce, ja i Silajđić. A tamo je bio Brns i sjedili su svi ljudi iz američke State Departmenta koji su se bavili pitanjima Bosne i Hercegovine. Pomoćnik državnog sekretara, ovaj, onaj, pa čak i ambasador iz Bosne i Hercegovine koji je tad bio, došao je da bude na tom sastanku. I oni su meni ponudili papir na kome je pisalo da, naravno, razgovor ide ovako. Evo, hvala vam što ste došli. Ja nisam ušte došao tu, nego sam ja došao povodom nekog drugog pitanja u Washington, pa se on čuli da sam ja tu, pa me bukvalno tražio da dođem. Kako ja da izbjegnem zamjenika državnog sekretara? I da ne dođem na taj sastanak. A onda, evo, mi moramo da ovo pitanje riješimo. Od najvišeg nacionalnog interesa Sjedinjenih Američkih Država da ovo dano završimo. I onda bobine papir pred tebe i tamo piše. Prva stvar, mijenja se naziv Republika Srpska, a strani će se dogovori kako glasi. Ja pogledam, ja sam odmah bacio. Odmah nisam htio dalje da čitam. Onda sam kasnije pogledao, piše u drugom stavu, kaže Republika Bosna i Hercegovina bira jednu ličnost za predsjednika Bosne i Hercegovine. Znači, nema tročlanog predsjedništva. To znači, u pravilu da se bira Bošnjak musliman, a on bi sutra pozvao nekoga, ne znam, iz arapskog svijeta, evo da je opstala ta ISIL država, da je opstala, mogu njih pozvati, to bilo legitimno. Predsjednik poziva, vi to znate kako ide, ali tako? Ako nije tročlano predsjedništvo. I da se prihvati treća stavka, da se prihvati reforma policije, što je podrazumijevalo da Republika Srpska gubi operativnu nadležnost nad policijom Republike Srpske i da se ona prenosi u Sarajevo. To znači praktično da bi rješenjem koje se napiše u Sarajevo Marko Marković ili Milorad Dodik kao policajac bio raspoređen u tu i tu policijsku stanicu. Pa bi ovdje u Banja Luci sada bilo više od 50% muslimana iz Sarajeva i neke druge mjesta, policajci i tako dalje. I ja sam taj papir ostavio sa strane, a se lađiš sav, pošto se sve dešava njemu prilog, sav je bio razdragan. I on još uzeo tamo i popravlja taj tekst, dodaje još tereti nas. Kaže, Republika Srpska je promijenio svoje ime, onda on doda da će se zvati Republika Bošnjaka, Srba i Hrvata. Da ćemo se mi tako zvati. Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenica. Tako neko, eto on je to. I sad Silađić, ono, slavo dobitno, već spreman da potpiše. Kaže, men Brns, kaže, gospodine predsjedniče, evo do vas je, vi ste sada najvažniji u ovom trenutku, mi ćemo veoma cijeniti to što vi da kažem, ja ne mogu potpisati. Kaže, gospodine predsjedniče, ovo je najvišeg interesa Sjedinjenih Američkih Država. Ja kažem, izvinite gospodine zamjeniče državnog sekretara, ovo nije u interesu mog srpskog naroda i njegovih nacionalnih interesa. Kaže on mene, kaže, to mene zanima. A ja njemu kažem, onda mene ne zanima ni vaš interes. Kaže, ima da to potpišeš. Kaže, ima dobro, ja mislim da ovaj dijalog između vas i mene je potpuno besmislen i to se neće desiti. I ja to ne mogu da potpišem. Kaže, šta ti hoćeš? Ja njemu kažem, hoću da idem kući. A on? Da. A on kaže, nećeš da ideš kući. Kaže, ti i tvoja porodica će dosjetiti snag Sjedinjenih Američkih Država. To je direktna pretnja. To je rečeno. Ja nije ovo prvi put da ja pričam i to se zna. Ali dobro, ja sam govorim u kakvim se situacijama čovjek nalazi. Ja sam shvatio da je to njihovo foliranje. Ali, naravno, ako uspije da uradi, ok. Ako ne uspije, sve zavisi kakav imaš karakter. Ako si neko ko će tamo da slome, ili ako hoćeš da ih presioniraš njih, a baš te brige za ovaj narod, onda je to neka druga priča. Mladen Ivanić je donio odluku dok je bio predsjednik
da prihvati sistem indirektnog oporezivanja na nivou Bosne i Hercegovine i nama promijenio kompletni fiskalni sistem u Bosni i Hercegovini. Jer smo mi do tada, do Mladena Ivanića, i to velike demokratske priče koje su opet istalisana kako istalisana, iz budžeta Republike Srpske mi smo odlučivali koliko ćemo dati u budžet Bosne i Hercegovine da se finansiraju zajedničke institucije. A sad? Sada. Sada se nije postojala služba za indirektne poreze. Tada. Kad sam ja odlazio 2000. godine, prvi put sam bio predsjednik vlade, bio je dogovor da se formiraju dvije entitetske službe za indirektne poreze koje će poštovati, koje će imati gotovo identične zakone, ali će biti jedna zasebna, jedna i druga. I to je međunarodna zajednica prihvatila. A onda je Mivanić došao i prihvatio jedinstvenu službu. A zašto je to prihvatio? Pitajte njega. On kaže da je to u redu. On i danas kaže da je to u redu. A sada promijenjen sistem u kome ta služba prikuplja novac, prikupi, ne znam ja, 7-8 milijardi i onda kaže prvo se namiruju računi do planiranog iznosa budžeta Bosne i Hercegovine. A ono što ostane ide entitetima po nekim procentima. A pare se prikupljaju sa teritorija Republike, i Republike Srpske. U Dejtonskom ustavu piše da entiteti finansiraju zajedničke institucije. Znači, potpuno je promijenjen. Sada Bosna i Hercegovina ima svoj ustav, ima svoje izvorne prihode koje do tada nije imala. Nije imala. I ta Bosna i Hercegovina pokušava stalno da poveća svoj budžet kako bi se smanjila sredstva za entitete gdje se nalazi čak realan život. Vi možete to da blokirate, to povećanje budžeta? Naravno. Mi smo to radili. Mi sve ove godine zadnje ne dozvoljavamo povećanje budžeta. Ali vaši predstavnici Republike Srpske u Sarajevu to rade ili ne? Evo, sad je došao predlog za povećanjem okvira. To je to. To je predlažu sada. To je ova priča oko vojnih potencijala i toga. Jel odatle treba da se to finansira? Jel ako ne povećate okvir, ne možete da realizujete taj program, jel tako? Znači to opremanje bi palo na leđa poreskih obveznika Republike Srpske. Da li ja uspijem objasniti ovom narodu o čemu je suština? Dakle, mi smo imali novac i dolazio je budžet Republike Srpske. Ja sam bio 2 godine predsjednik vlade, tako i ostalo. Ništa se u tome nije promijenilo. 2001. godine dolazi Mladen Ivanić i sve se dramatično mijenja. Sredstva ne idu u Republiku Srpsku, nego idu na indirektne poreze na nivou Bosne i Hercegovine. Odatle se dijele po principu da se prvo namiruju računi Bosne i Hercegovine. Znači, ti favorizuješ Bosnu i Hercegovinu, je li tako? A ono što ostane, dođe ovdje kao milostinje. I onda zato tamo se okupljaju i u Sarajevu pokušavaju da što više podignu taj budžet. Svi godina dok smo mi bili, nismo dozvoljavali povećanje okvira. I reći još nešto. Jedne godine, ne znam koje je tačno, ali se može provjeriti. Dakle, nismo dozvoljavali usvajanje budžeta i povećanje okvira. Znate kada je usvojen budžet za tu godinu tekuću? 27. decembra te godine usvojen je za tu tekuću godinu. Nije usvojen u januaru ili u februaru ili prije u decembru prethodne godine. Nego na kraju isteka te godine. Jer nismo dozvolili da se poveća taj okvir. Da budem iskren. On se nije povećao ni sada, ove 2 godine, 3. Ali evo sada hoće. Ali evo sada pokušavaju da ga povećaju. Kad smo već kod para, šta bi sa parama iz Rusije na ime onih dugovaca? Pa dobro, poznato je to priča da je Rusija imala dosta problema sa sankcijama, sa svojim unutrašnjom konsolidacijom. Djeluje da je to Rusija uspjela da prevaziđe i da sada postoje neke naznake za novi razgovor na istu temu. Je li prihvaćeno? Sve sam rekao. Da, je li prihvaćeno? To će biti isplaćeno u parama, ne u vidu neke kompenzacije. Ne, to, a da, ta priča. To mislite, da. To je, znači, došao, taj novac je došao. Došao je i nalazi se na našim računima. Znači, seo je u Republiku Srpsku. Da, došao je. Bilo je dosta otpora u Sarajevu. Pa bilo je, da. Sarajevo. Ne samo, nego i od strane srpskih predstavnika. Pa da, oni bi da nešto ne dođe ovdje, da ovdje bude propast, sam da pokazuju prstom kako smo mi neuspješni. Recimo, imate situaciju da sve odgovorne zemlje uvijek razmišljaju o svom razvoju. Pa smo u toj reformskoj agendi koju je prihvatio i predložio Mladen Ivanić, a prihvatila i njegova partija i sve druge političke partije iz opozicije, predviđeno da se na nivou Bosne i Hercegovine donese zakon za promjena akcize vezano za naftu i naftne derivate. I tamo je predviđen neki postotak da se ide povećanje akciza koji bi trebao isključivo da bude usmjeren za modernizaciju puteva i izgradnju autoputeva. I to je trebalo da bude u aprilu prošle ove godine završeno. Znači, dolazi vam turistička sezona. Mogli smo po osnovu oni koji tranzitiraju Bosnom, Republikom Srpskom, koji ovdje dolaze, sigurno eksterno
privući par desetina miliona maraka. I onda su ovi iz SDS-a rekli, ne, to je udarac na narod, to je udarac na evo, i onako lošu ekonomiju, po njima, u navodnicima. I nisu glasali za taj zakon. Mi smo ostali bez 150 miliona, ali su veoma dobro znali da kad ne glasaju za taj zakon, da nama nije dostupno 150 miliona Međunarodnog monetarnog fonda. I ne samo njega, nego i Svjetske banke, Evropske banke za obnovu razvoj, Evropske investicione banke i drugi fondov. Dakle, namjerno su išli da to, jer je to bio uslov, da se aktivira ovih 150 milijuna. On su išli namjerno da Republika Srpska to ne bi dobila. Druga stvar, taj zakon se ne uvodi za vrijeme vlade, vlasti Milorada Dodika. Nek je to zakon koji se uvede i poslije. Imate 18. godine, potrudite se, dobijete izbore i upravljate vi tim sredstvima. Je li tako? Ali to je isključivo namjenski. Znači, vi nemate šanse da to potrebite taj novac za neku drugu namjenu. Znate, ali on se zaustavio razvoj Republike. I onda sad kažu, a to je bio udarac na ljude, na seljake i tako dalje. To nije tačno. To uopšte nije tačno. U međuvremenu, od tada pa do danas, gorivo je pojeftinilo upravo onoliko koliko bilo novo opterećenje po tim akcizama. A mi smo izgubili u javnim fondovima značajne. Izgubili smo vrijeme za pregovore. Sad niko s nama, ni jedna banka, neće da razgovara o novoj trasi autoputa. Mi hoćemo da pravimo autoput od Odira sa Srbijom, ja o tome razgovaram s Vučićem, koji treba od Kuzmina da izađe negdje tamo na Rači ili negdje, ne znam, u tom nekom reonu i da mi nastavimo da gradimo autoput do Bijeljine, od Bijeljine prema Brčko distriktu, preko Brčko distrikta koji već pravi jednu obilaznicu, fali mi još jedna kolovozna traka i da dalje idemo od Brčko distrikta do ovoga Šamca, od Šamca do Doboja i spojimo sa autoputem i imamo autoputnu poveznicu sa Srbijom, što je naš plan. Ja to ne krijem. Znate, kad sam... Sada da bi ja pregovarao, da bi mi pregovarao, vlada, ne ja, da pregovarala za tu trasu, mi nemamo raspoloživo, stoji tamo embargo. Nije donešen zakon o akcizama i stoji ta priča. I sad ako ljudi iz Brčkog, odnosno iz Bijeljine, hoće da pitaju gdje nam je autoput, eto im Govedarica, neko ono objasni. Ivanić, neko ono objasni. Nemojte meni da se obraćate. Ja sve činim da se izgradi taj put. Razgovaram sa Vučićem i čak i ovim uslovima nemogućnosti pričam kako bi Srbija mogla pomoći da mi krenemo da gradimo taj autoput. A onda će doći za godinu dana i reći Dodik je obećao autoput, a to nije izgradio. Znači, to je ta vrsta igre koju oni pokušavaju da onemoguće razvoj. A mi se ipak razvijamo. Mi ipak imamo 3,5% rasta. Predsjedniče, niste bili nimalo nežni prema opoziciji, ali... Iznili ste fakte. Nisu ni oni prema meni. Da, dakle, ja mogu da razumijem političko djelovanje i mislim da u tom pogledu razumijem i mogu da čak i objasnim neke stvari po naši. Ponekad nema dovoljno vremena. Ali mislim da stvar treba uraditi na sljedeći način, dakle, da parlament funkcioniše u punom tom svom kapacitetu sa opozicijom koja mora da razumije da njihova frustriranost time što neko ne može da nametne tačku dnevnog reda, ne može da opstane. Jer to nigdje nema na svijetu. Da manjina nameće dnevni red većini. Izvinite, ako to prihvatite, znate šta smo mi onda poručili? A, evo, pala je čvrsti stav Republike Srpske. Eto, vidite, on moraju prešati sa jednih 25 ovih tamo koji gledaju sam svoj lični interes. Pala je Republika Srpska, njena volja da se brani. E sad je vrijeme da krenemo na njih. E zato mi ne smijemo to prihvatiti i zato mi to nećemo prihvatiti. Predsjedniče, hvala vam na gostovanje večerašnjoj emisiji. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Vidimo se kroz 14 dana.